U aktuelnom sazivu Republičkog parlamenta sa prostora Sandžaka ima 6 poslanika, 4 pripadaju skupštinskoj većini, a 2 su opozicija. Novinarka Slađana Novosel, koja je koristila podatke Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost, kaže da poslanici koji pripadaju parlamentarnoj većini, SDA, BNS, SNS, imaju partijsku disciplinu prilikom glasanja, ali se ne mogu pohvaliti aktivnostima predlaganja amandmana na ponuđena zakonska rešenja, niti govorima u Narodnoj skupštini. Emir Elfić ispred BDZ-a prisustvovao je na 29 glasanja, 10 puta je glasao za i 4 puta bio je protiv, 2 puta uzdržan i 13 puta nije glasao iako je bio u sali. Govorio je 9 puta. Bajro Gegić ispred SDA 156 puta je prisustvovao glasanju, 152 puta glasao je za i 4 puta nije glasao iako je bio u sali. Enis Imamović ispred SDA 161 put je prisustvovao glasanju, 156 puta glasao za, 4 puta je bio uzdržan i jednom nije glasao, a bio je prisutan na sjednici. Mujo Muković ispred BNS 185 puta je prisustvovao glasanju i toliko puta glasao za. U proteklih godinu dana nije imao predloga amandmana i 4 puta je govorio. Milanka Jevtović Vukojičić ispred SNS 183 puta je prisustvovala glasanju i toliko puta glasala za. Nije imala predloga amandmana. Kenan Hajdarević predložio je 143 amandmana, 9 je prihvaćeno, a 134 su odbijena. U Narodnoj skupštini govorio je 32 puta. U svakom slučaju, što se tiče narodnih poslanika iz ovog kraja koji pripadaju skupštinskoj većini. Osnovni cilj istraživanja rada poslanika i uopšte projekta Otvoreni parlament je povećanje javnosti rada poslanika, informisanje građana o radu parlamenta i uspostavljanje redovne komunikacije između građana i njihovih izabranih predstavnika.